15. maja 1992. godine na Brčanskoj Malti u Tuzli počinjen je nezapamćen zločin nad srpskim mladićima, rekao je danas predsjednik gradske boračke organizacije Bijeljina Miodrag Stevanović, podsjetivši da je tog dana ubijeno 59 identifikovanih vojnika, za što do danas niko nije odgovarao. Po naređenju vrhovne komande iz Beograda, a u dogovoru sa organima vlasti u gradu Tuzli, dogovoreno je da kasarna iz Tuzle mirno izađe prema Bajin Brdu, prema Bijeljini i prema Semberiji. Vojnici, slijepo vjerujući i u Jugoslaviju i u Bratstvo jedinstvo, vjerovali su da će to sve da protekli mirno. U miru su sjeli u kamione i nikoga ne dirajući pokušali su da napuste Tuzlu. Međutim, neka druga strana je mislila drugačije. Miodrag Vujanović, brat poginulog učesnika Tuzlanske kolone, pozvao je građane, borce, ali prije svega porodice stradalnika, da sutra dođu na Bijeljinsko groblje u Pučilama, gdje će u 11 časova ispred spomen kosturnice biti služen parastos. 26 godina je prošlo od tog stravičnog događaja, a 15. maj neće proći nikada. Bar za porodice, roditelje i bližnju rodbinu naših koji su nastradali u Tuzlanskoj koloni. Do sada smo išli u Tuzlu da palimo svijeće i položimo cvijeće, međutim, eto, druga godina kako ne idemo i ko zna da li ćemo ići. Čini mi se da je više do nas što se ne ide. Oni će sutra da proslave svoj dan oslobođenja, svoj dan pobjede nad tim ljudima, organizovaći roštiljadu kao i do sada što su izaliti hladnim pivom, kao što su kad su ubijali te nedužne ljude i pali njihove kosti po Brčanskoj Malti. Svog brata sam mogao donijeti u džepovima kad sam prenosio njihove kosti iz Banja Luke ovdje u ovu spomen kosturnicu koju smo napravili. Vi znate da su oni bili utvrđeni sahranjeni na 4 metra dubine u jednom trnju. 99. godine se sumira. Ispred spomen kosturnice na Bijeljinskom groblju u Pučilama sutra će na dan kada se obilježava 26 godina od stradanja vojnika JNA u Tuzlanskoj koloni biti služen parastos položeni vijenci i održan čas sjećanja na sve nedužno izginule vojnike.